Pa naravno da jest, ali građani moraju znati, ja to evo po stoti put ponavljam, da je državna blagajna puna, da je napunjena preko njihovih leđa inflacijom, dakle zbog inflacije se dodatno punila državna blagajna i sada od toga što je država građanima uzela, vraća im mrvice. Dakle, padaju mrvice s gospodareva stola u izbornoj kampanji, ali to nije dovoljno, dakle, da bi građani mogli u Hrvatskoj pristojno živjeti. Nekakva minimalna plaća, a pitanje može li se i s tom plaćom riješiti stambeno pitanje, to bila bi 1000 eura, to je minimum minimuma za nekakve potrebe hrvatskih građana, s obzirom koliko su rasle cijene, a da ne govorimo još ako ćete rješavati stambeno pitanje, dakle, u većini hrvatskih gradova to ne možete napraviti. Tako da puno više Plenković treba odriješiti ovu kesu koju je napunio preko leđa hrvatskih građana.